U Pelagićevu je danas pred centralnim spomenikom palim srpskim borcima iz posljednjeg odbrbeno-otadžbinskog rata obilježena 32. godišnjica formiranja 3. posavske lake pješadijske brigade. Pomen za 83 poginula borca iz ovog kraja u prisustvu brojnih predstavnika opštinskih boračkih organizacija od Bijeljine i Lopara pa do Modrića i Dervente služilo je više sveštenika iz Brčkog i Pelagićeva. Govoreći o okolnostima, odnosno prilikama nastanka 3. posavske, njen komandant, pukovnik u penziji Slobodan Pejkić je napomenuo da je od 17. taktičke grupe JNA prvo nastala druga posavska brigada Vojske Republike Srpske, koja je pristizanjem novih boraca izuzetno narasla, stvorivši potrebu da bude reorganizovana. Kako je vrijeme odmicalo, ona je narasla negdje do 9 bataljona. Komandi brigade je bilo vrlo teško komandovanje i kontrolu na teritoriji koja je bila branjena i sa sjevera i sa juga zone koridora i vrhovna komanda, glavni štab Vojske Republike Srpske je odlučio da preformira drugu posavsku brigadu i da stvori od tih 9 bataljona, da stvori još jednu brigadu, 3. posavsku. Uloga ove slavne jedinice u odbrambeno-otadžbinskom ratu bila je izuzetno važna, naglasio je Slobodan Pejkić, uz napomenu da je na kraju rata ispunila sve svoje zacrtane ciljeve i zadatke. Uloga brigade je bila na ovom prostoru da zajedno sa i u sadejstvu sa krajiškim brigadama, znači prije svega drugom posavskom, prvom i drugom posavskom, 11. dubičkom, 6. sanskom i drugom krajiškom, odbrane koridor i teritoriju Posavine srpskih sela Blaževac, Pelagićevo, Obudovac, Donji Žabar, Lončare i sve do Brčkoga. Pejkić je izrazio naročit ponos zbog činjenice da je međuentitetska granica i u Dejtonu povučena upravo linijom odbrane 3. posavske, što znači da njene žrtve nisu bile uzaludne. Učestvujući u odbrani južnih i sjevernih granica posavskog koridora, iz ove brigade živote je položilo 83 borca. Iskazujući današnjim parastosom najsvetiji čin poštovanja žrtava koje su pale za odbranu ovih srpskih prostora, na komemoraciji su još jednom podsjetili da zahvaljujući 83 palih boraca ovog kraja, danas se u miru može obilježiti 32. godišnjica formiranja 3. posavske brigade. Predsjednik opštinske boračke organizacije Jovan Erletić je rekao da se 32. godišnjica obilježava u znaku zahvalnosti svim braniocima ovih prostora, a naročito palim borcima i u znaku napora da se poboljša socijalni položaj demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca. Bitno je što smo imali dobar dogovor sa vladom. Bitno je da smo od ovog mjeseca, a od januara još više podigli sva primanja. Bitno je da je bilo ovoliko posjete na današnji dan, jer je to brigada koja je sačuvala ovaj teren. 83 borca su dali svoje živote. A šta ima veće od života? Ako su oni mogli dati živote, da li mi ne možemo ovako obilježiti jedan dan i izvršiti parastosnim poginulim našim borcima? Predsjednik opštinske organizacije porodica poginulih boraca Pelagićeva Daniel Stakić je istakao da je za mnoge članove i nakon 32. godine ovo težak trenutak i neprebolivo osjećaj gubitka. Nije lako kad se izgubi, naravno, ni jedan dio tijela, a kamoli roditelj. Tako da bi samo poručio da u budućnosti bude mir, sloga i zajedništvo. Mora da se zna da su ovih ovdje 83 čovjeka da su dali svoj život da bi mi danas živjeli u miru i ljubavi. Nakon parastosa brojne delegacije položile su vijence pred spomenik, a potom su obišli spomen sobu.